svima, hvala što ste došli. Ovo je radni deo Skupštine, posle prelazimo na ovaj mini svečani deo. Odredit ćemo radno predsjedništvo, to će biti ja, Nešić, potpredsjednik i Tešić Zoran, predsjednik takmičarski. Zapisničar Miki, overivači Aca Belopavlović i Saša Simonović. Verifikacijna komisija Miškov Zoran i Kušinović. Sad će Dragan da nam pročita samo delegati. Evo ovako, dobro dan svima i moje ime. Da vas pozdravim se, zahvalim što ste došli da održimo radnu skupštinu Saveza, kao što priliči. Što se tiče delegata koji su prisutni, mislim da ne treba da čitam po broju, reći ću da je broj delegata 53. Da reći koji su ovde, zamolim mi samo nekog da zapiše da bi znali koliko imamo tačno. Podeljeni su kartoni, beli i crveni, tako da će moći glasati. Što se Beograda tiče, od 9 prisutno je svih 9. Pančevo prisutna su 2 od 4. Stari su, mislim, delegati, sve su stari, znači ne treba da ih usvajamo da dobiju mandata. Mačvanski okrug, od 4 prisutna su 3, sve su stara delegata. Region 4, prisutna su trojica. Dijan, Saša i Nebojša, to je trojica, znači to su stari delegati, tako. Šumadijski, prisutna su 3 delegata, od mogućih 5. Znači Raško, Zoran i Goran Blagović, svi su stari delegati, znači Kraljevo, okrug, prisutna su Momčilo Zlatirić, Miroljub Savić, stari delegati, znači 2. 7. region, prisutna su samo trojice, Miroslav Stojanović, stari, Saša Simonović i Saša Nikolić, isto stari delegati. Ti si stari delegati. Saša Simonović i Saša Nikolić, znači treba da potencijete. Znači da pišete tu moment, Saša Simonović. Ostali ne znam čega nešto pozvati. Region 8, prisutno je 6, su ovo stari, Miroslav Janjić, Željko Nediković, Dragan Stojčić, Željko Ivković, Aleksandar Raško i Mijan Vučić, svi stari delegati. 9. Milan Jović, stari delegat. 10. Željko Blagović, Branislav Mihajlović, stari delegati. 11. Miroslav Radaković, Miroslav Sinjanski i novi Milorad Trbojević. Tako što treba da dam mandat. 12. Nenad Rajković, Dijan Ivanović, stari delegati. 13. Kolubarski, Dragan Filipović, Dijan Zekanović, stari isto. I 14. stari Esmir Mekušić. 1. Znači od 53 delegata koliko je prisutno? Neki delegati. 3. Da, verifikaciju 3. Znači imamo Beograd 9, Pančevo 2, 11, Šabac 3, 14, 3 delegata, 4 okrug. To je to. Znači Beograd 9, Pančevo 2, Mačanski 3, Pomoravski 3, Šumadijski 3, 2, 7 region 3, 8 region 6, 9 region 1, 10 2, 11 3, 11 12 2, 13 2, 14 1, znači sve su regione prisutne. 42 delegata. 42 od 53. Od 53. Imamo uslov za rad, verifikacija mandata novih članova Skupštine i izvršnog odbora MOS-a. Svi okruzi su dali poverenje ovim delegatima, ja ih ne bih u imenu, nego već u paketu da ih verifikuju sam. Ako nema niko ništa protiv. Da dam glasanje. Goste i domaćina
dobio ovaj prostor. Ja ću malo da popričam o prošloj godini i o takmičarskoj komisiji. Kao što i sami znate, prošla godina je bila jako teška takmičarski, vreme nam nije bilo naklonjeno. Praktično smo, što se tiče seniora, terali samo Srbiju seniore i ko neko je istero region. Takmičarska komisija je radila u punom sastavu, radili smo dobro, sad imali smo nekih tehničkih problemčića jer nekoliko zapisnika nije bilo upisano kako treba. Mi sada, gledajte, nisu to zapisnici gde je bilo nešto prepravljano ili neki grubi grešaka, ali dešavalo se neke greške da recimo ljudi nisu izveli nekog goluba, pa sad od takvih ljudi smo tražili da nam pošalju, fotokopiraju druge zapisnike, upoređivali smo i trudili smo se gde god smo mogli da razumemo šta je, kakav je redosled bio i uglavnom smo priznali sve te rezultate. I normalno da ćemo i u buduće da se isto vodimo time. Sada opet moram da naglasim da takmičari, njihova dužnost je da gledaju šta komisija upisuje u zapisnik. Kao i komisija treba da obaveštava takmičara šta upisuje u zapisnik. Takmičar ne može da utiče na odluke komisije ni u kakvom slučaju, ali je dužan da gleda zapisnik, jer desi se tu greška, slučajna, previd, i onda jedini ko tu ispašta, to je takmičar, jer mu se poništava rezultat. Da se to ne bi dešavalo, ja vas molim da sarađujete sa komisijom i da gledate šta se upisuje. Imali smo previd jedan u vezi rezultata ovoga višekrone baš zbog toga. Nije mu bio izveden jedan gol, pa smo tražili da on pošalje drugi zapisnik. Kad je on poslao drugi zapisnik, videli smo da je tu izveden, ali na prvom nije bio, pa smo mi to dopunili i u toj gužvi mi nismo sabrali rezultat. Mi sabiramo inače svaki rezultat, a naročito te rezultate koji su preko 10 sati. Onda je naknadno javljeno i na prošlom ovome izvršnom odboru neko je pomenuo da nismo dobro obračunali satnicu, ali je bila velika gužva, ko je bio zna, bilo je preko 50 ljudi, organizovali smo tamo neka polaganja i nismo ni tada uradili. Onda me je Miško obavestio, kod njega je bio taj zapisnik i on je izračunao satnicu i vidio je da je taj rezultat manji skoro pola sata od onoga što je napisano. Pa smo opet obavestili sekretara Komšinovića i on je obračunao i to je stvarno tako. Ne možemo, jesmo mi to prihvatili u prvom momentu, ali to je kao sada poklonimo nekom pola sata, a nema tih pola sata. Tako da smo tu grešku ispravili i danas ćemo podeliti ove nagrade sa tom ispravljenom greškom. Bilo je dosta poziva od članstva meni da sad razna neka opravdanja, opravdana i neopravdana. Neopravdana je za mene bilo što su ljudi tražili da se priznaju neke kvalifikacije pravdajući se na neko loše vreme, a i to svakome sam rekao da ne dolazi u obzir i kad sam postao predsjednik takmičarske, rekao sam ako nam vreme ne dozvoljava, krenut ćemo svi iz početka, opština i region, ne možemo da teramo više, nemamo takmičare, nećemo ni terati te godine. Jer glupo je zbog ovih ljudi koji su napravili rezultate, sada da prihvatimo kvalifikacije od ovih koji kao imaju opravdanje vreme. Pa vreme je bilo za sve nas iste. Onda bilo je molbi gde su ljudi bili bolesni, ovo zbog korone i zbog raznih nekih mimo korone, da teraju, ne mogu da teraju, jer naš
hobi sport je kao i svi drugi sportovi. Mi moramo da imamo kvalifikacionu normu. Kada, ne znam, u atletici ili u bilo kom sportu se postavi kvalifikaciona norma i kažu toga dana će biti održan miting, a ti ne dođeš zbog bolesti ili zbog, ne znam, raznih nekih razloga, ti ne možeš, ne mogu ti priznam naknadno, ni ti možeš da učestvuješ. Dalje. To je što se tiče takmičenja. Sada, imamo tu dve tačke koje su vezane za takmičenje koje smo mi razmatrali na izvršnim odborima, 2-3 zadnja, to su bili predlozi u smislu unapređenja i njih bi danas trebali da usvojimo. A to je da u praksi nam se mnogo puta dešava da je prognoza na granici, pa neki put i probija tih tipa 5 metara, bude, ne znam, 6 metara u nekom trenutku u toku dana. Sada, neki opštinski i regionalni savezi puste utakmicu, a neki ne puste. I onda se dovodimo u neku neprijatnu situaciju, recimo i prošle godine, ne znam, Beograd nije pustio, Smederevo nije pustilo, a ista je prognoza bila, a recimo pustio je Šabac, pustio je Kragujevac. Šta raditi sad u toj situaciji? Ali to se ponavlja svake godine sad. Šta, nećemo da poništimo sad ovim ljudima rezultate? Ne možemo. Da se to ne bi dešavalo, mi smo napravili predlog da se da na neki način veće malo ovlašćenje i veća odgovornost i veća samostalnost opštinskom, odnosno regionalnom odboru. Da, kada se desi, jer vrlo često i sami znate kad prognoza neki put probija, pa to ne bude praktično toga dana kao što je on dao po prognozi. Bude vetar 3-4 metra, a ne bude 5-6. Mi pustimo, onda je sve u redu, a kad pustimo, a ne bude kako treba, onda se mnogi bune i kažu ovo je, ne znam, urađeno smišljeno zbog ovoga, zbog onoga. Da se to ne bi dešavalo, mislim da treba da usvojimo ovaj predlog da se da veće ovlašćenje od opštinskom odboru i regionalnog da sami, što znači takmičarska komisija u saglasnosti sa takmičarima. Ako je većina za puštanje, da puste, pa kako im bude. Ovi koji ne puste takmičenje, a recimo većina je pustila, idemo na dve, ako 2/3 puste takmičenje, ide odmah region. Ne može da zakoče sad od 10 opštinskih odbora, ne znam, 8 je pustilo, 2 nije, pa sad se čekaju oni iduće nedelje, a region tamo za onu nedelju. Mnogo puta se dešavalo da propadne onda region zbog jednog ili 2 opštinskog odbora. Ići će odmah region, a opštine će moći da organizuju takmičenje u prvom slobodnom terminu do završetka seniorskih takmičenja. Do Srbije ili do završetka? Do završetka seniorskih takmičenja. Jeste. Sada gledajte, to će se dešavati u praksi retko, ali opet mislim sa ovom odlukom da unapređujemo na neki način, jer interes nam je da pustimo što više takmičenja, a ne da ne puštamo. Tačno, eto, to je to, samo da vidim još ovdje. Predlog broj 3, da, i imamo još jedan predlog da se zbog zloupotrebe, jer je usitnjeno mnogo udruženja i mnogo udruženja imaju po 4-5 članova, a fiktivno ima upisanih, ne znam, da bi bilo na broju 10 ljudi, rodbina ili neki ljudi koji nisu golubari, pa onda nemamo uvid nikakav tu
u regularnosti njihovih takmičenja i pojavljuju nam se stalno neki ljudi da teraju opštinu i region, a ne znamo da li smo stvarno napravili regularnu kvalifikaciju. Uglavnom ti ljudi ne nastavljaju dalje takmičare, a i taj opet opštinski, svako od nas na svojoj opštini najbolje poznaje situaciju na terenu. Ako opštinski štab smatra da treba da pošalje kontrolu tom takmičaru, on ima pravo da mu pošalje kontrolu toga dana i normalno svaka takva utakmica bit će evidentirana u opštinskom štabu i opštinski štab će imati u svojoj evidenciji koliko je ko puta pustio takmičenje. Pojedini ljudi, ne znam, teraju 5 puta dok ne napravite. Sad, ne znam, gledajte, kod nas se vrednuje društveno, to je kvalifikacioni i kup društva. Sad, mnoga društva imaju još po 2, 3, da ne kažem 5 nekih kupova i on sad tera 7 puta dok ne napravi rezultat. Kad napravi rezultat, ono kad ne napravi, on kaže ovo je Julin kup, ovo je Dedin kup i kad napravi, kaže ovo je društvo. Da se to ne bi dešavalo i da smanjimo, dali smo ovu tačku na usvajanje. Ovo je ujedno i tačka 11. Ja bih da odmah stavimo na glasanje ova 3 predloga u paketu. Je li Bela ili Crvena? Pa ne, ja sam komunista. Dobar dan, ja bih da vas pozdravim sve delegate, sve dobitnike nagrada u ime nadzornog odbora kao predsjednik. Pregledali smo blagajnu, blagajna je uredno vođena, proknjižena, knjigovođa sve uredno, kompletno ulazu i izlazu, tako da nemamo primjedbe na stanje u blagajni. Tako da, želeo bih u buduće da sekretar uredno i ovako vodi blagajnu. Hvala. Pa i ovako da vas obavestim da sam dobio još jednu titulu kako sam stariji, ovo izgleda pred odlazak, da vam se zahvalim. Predsjednik sam sudijske organizacije, mi smo još izvršili primopredaju materijala, izvršit ćemo u skoro vreme, tako da može da se obratite i za polaganje instruktora i za polaganje kandidata za sudijsku legitimaciju, a želeo bi svaki region da ima što više instruktora, tako da omogućimo ljudima što manje kilometražu što se tiče polaganja sudijskih ispita. Tako za naredni period možda mi se obratite, ja sam onako društven čovjek, izaći ću svakog u sused u okvirima normativnih akata, znači ništa mimo toga. Hvala i zahvaljujem se još jednom na upravljanju znanje. Hvala tebi. Izveštaj o radu Suda pravde. Evo koristim priliku da vas pozdravim ispred kompletnog Suda pravde, da vam poželim danas uspešan rad na radnoj, a kasnije i na svečanoj sjednici se lepo i fino ugostimo. Sud pravde je tokom 2020. godine imao jedan podnet predlog za pokretanje postupka. Reč je o predmetu iz Smedereva. U skladu sa našim postupanjima, Sud pravde je pokušao mirno rešavanje spora. Nismo došli do mirnog rešavanja spora i nakon toga je zakazana javna rasprava u Smederevu i preinačena je odluka i prvostepenog, odnosno drugostepenog organa, jer je nađeno niz propusta koji su uradili i u prvom i u drugom stepenu. Naložene mere Suda pravde o ponovnom postupku su usvojene, ispoštovane i klub Srbije 6 Lešta je u skladu sa smjernicama Suda pravde realizovao predmet baš onako kako je naloženo i kako je trebalo, da se u tom pravcu predmet smatra završen. Na nivou Balkanskog saveza nije bilo ni jednog predloga za pokretanje postupka pred Sudom pravde. To je što se tiče izveštaja Suda pravde i sad ću iskoristiti moment samo nekoliko minuta
da vam se obratim i da vam kažem da je Sud pravde, ja kao predsjednik Suda pravde, da smo imali više prilika da budemo konsultovani oko određenih stvari od članstva unutar klubova, opštinskih saveza i regiona. Molit ću vas da me pažljivo saslušate i da ne shvatite da upućujem bilo kome stepen kritike. Cilj mog obraćanja na ovaj način jeste samo da održimo kontinuitet u radu Saveza, jer je činjenica da smo na pravom putu, da Savez možemo da izvedemo onako kako smo to i trasirali pre 2 godine. Ukoliko ne budemo dosledno svi kao delegati, zato kažem nemoj da shvatite kritiku, samo molite. Šta je uočeno? Uočeno je iz obraćanja ljudi po Srbiji, nama kao Sudu pravde i meni kao predsjednika Suda pravde. Dosta nejasnoća koje se vrte u našem golubarskom sporu. Većina tih nejasnoća je pravne prirode. Ja ljudi razumem, nisu svi pravnici i ne mogu svi pravnički tumačiti normativno-pravna akta unutar Saveza, ali zato mogu adekvatno pitati sve što je nejasno i imaju koga da pitaju. Nesporno je da je zadnje 2 godine, obraćam se za zadnje 2 godine, napravljen ozbiljan pomak u radu Saveza. Napravljeni su žestoki otkloni od određenih stvari koji su bili negativni. Ja se ne stidim uopšte da sad to tvrdim, da je unutar Saveza bilo mnogo negativnosti koje su usložavale međuljudske odnose, uticale na kvalitet rada Saveza i što je najbitnije na celokupan život Saveza. Zašto potenciram život Saveza? Čini mi se da smo mi kao takmičari, većina nas, svodimo Savez na takmičarsku sezonu. Ja vas molim samo da u svojim glavama, a kao delegati obavezno, razlučimo da je takmičenje kruna svega, ali da pre takmičenja unutar Saveza i života Saveza postoji i život pre takmičenja i život posle takmičenja. Dokle god ne budemo uklopili ta 3 segmenta, pre takmičenja, takmičenje i posle takmičenja, da nam to bude kristalno dobro i jasno, ne možemo se pohvaliti da smo na dobrom putu, molim vas. A legitimišemo se sa ovim stvarima, da smo ozbiljan Savez, sa rezultatima, sa brojčano ljudima od 12.000 se približujemo članstvo. Znači, ako se legitimišemo kao takav Savez, moramo hijerarhijsku piramidu, koja je jasna, a koju vi većina nas delegata brkamo. Hijerarhijska piramida ide ovako i zapamtite je. Zašto je potencirano tome? Da bi stepen odgovornosti u toj hijerarhijskoj piramidi definisao. To je klub, opština, region, izvršni odbor i skupština. Molim vas, nespojivo je da se suočavamo sa činjenicama da na nivou pojedinih opštinskih saveza imamo neregistrovana udruženja. Molim vas, to je ozbiljno krivično delo. Da ne ulazimo sada u priču šta je sa ljudima koji su ticali kvalifikacije, koji su verifikovane na tom istom opštinskom savezu na regionu, a oni nisu ni registrovani kao klub OAPR. To su takve stvari koje mi ne smemo da dozvolimo u budućnosti i zbog toga govorim. Nespojivo je da opštinski savez kaže: mene ne zanima šta se dešava u udruženju. Ne da ga ne zanima, on je dužan i da pomogne ljudima i da na taj način normalizuju međuljudske odnose, što je najneophodnije da se uradi. Jer samo ćemo tako jačati i u sebi usisati ove manje saveze i, ako da Bog, biti jedinstven savez na nivou kompletne Srbije. Hvala vam na pažnji, ja sam imao toliko. Hvala, možda sljedeće tačke vidjeti finansijski plan za ovu godinu i njegovo usvajanje. Vi ispred vas ima 2 predloga finansijskog plana i planirane troškove. To je
6.745.000, s tim što ćemo i dalje biti u suficitu i s ovim planiranim troškovima će savez ostati par. Prijatno ugostili, zahvalio bi se vlasniku i osoblju ovog predivnog objekta i sada bi da podelimo priznanja MOS-a i Balkanskog saveza za 2019. i 2020. godinu. Međuokrugni savez Srbije, juniori, 3. mesto, Simović Dragan, Srb 7-2-1. Prosek leta jata 8 časova 55 minuta. Vice šampion 9.30, Varena letač 8.52, 8.05, 8.40. Prvak Međuokrugnog saveza Srbije, prvenstva juniora, Jović Goran, Srb 2.6, vanredni letač 8.12, vice šampion 9.45, šampion 10.14, šampion 10.16, šampion 10.52, šampion 10.55, a šampion 12.30, svaka čast majstore. Zlatna Alka, prvenstvo juniora, osvojio je golub Marijan Čeduz sa letom 12 časova 30 minuta, vlasnik Jović Goran. Dragane, stari, može, ali da. Pažnja. Međuokružni savez Srbije, prvenstvo seniora, 3. mesto, Dulović Predrag, Srb 4.2.0, prosek leta 13.00, a šampion 14.45, a šampion 14.20, šampion 12.30, šampion 20.30, šampion 12.15 i vice šampion 11.45, svaka čast majstore. Drugo mesto seniori, Stojiljković Zoran, Srb 2.6.4, prosek leta 13 časova 21 minut, a šampion 15.55, a šampion 15.30, šampion 13.00, šampion 12.35 i varedni letač 9.45, svaka čast majstore. I najbolji među najboljima, prvak MOS Saveza za seniore 2020. godine, Anđelković Jovica, Srb 39. Jovica ima šampiona 15.24, a šampion 15.24, šampion 13.35, šampion 12.56, šampion 12.42 i vice šampion 11.51. Svaka čast majstore. Volim. Treba stojite. Hvala. Zlatna Alka za prvenstvo seniora. Golub Marijan Duz sa letom 15.55. Osvojio je takmičar Srđani Zoran. Ekipni pobednici prvenstva MOS Saveza za 2020. godinu, oni nisu prisutni, je udruženje Srb 866 Vranje.
sa prosekom iz 3 takmičara 10.27. Miloš Ristić 11.59, Stefan Mitić 10.08 i Boban Jovanović 9 časova 15 minuta. Za vranje. Momci, može slika? Ajde. Najbolji letač MOS-a za 2020. godinu za juniore Mavjanče Duz sa ukupno 47 osvojenih bodova. Opština juniori 9.15, okrug juniori 8.05, MOS juniori 10.43, Balkan juniori 9.25. Vlasnik Jović Goran. Međuokružni savez Srbije za 2019. godinu. Najbolji letač Saveza Seniju, Mavjan Šarenokrili. Vlasnik Kulnić Radeta sa osvojenih 68 bodova. Međuokružni savez dodeljuje diplomu za šampiona Srbije odgajivaču Simović Draganu Srb 7.21, prosek iz 2 rezultata 9 časova 1 minut. MOS senior je 9.07, MOS junior je 8.55. Jedno priznanje šampion šampiona MOS-a u 2019. godini za ukupno osvojenih 47,5 bodova. Jović Goran, Balkan juniori 11.56. Svaka čast meštre. Najuspešniji takmičar MOS-a 2019. godine sa ukupno osvojenih 92,5 bodova. Jović Goran Srb 26, Opština juniori 11 na 0, Opština seniori 10.23, Opština juniori 8.56, prvaka okruga 10.39, MOS juniori 10.23, Balkan seniori 11.56, Balkan juniori 8.08. To su bodovi sa ukupno 7 rezultata. Svaka čast na ispore. Balkan juniori 2019. godina. Drugo mesto. Gospodin Asić Etović Mihajlo. Prosek leta 12 časova i 4 minuta. Naš šampion. Mavjan 14, naš šampion 13, naš šampion 13, naš šampion 11.05, naš šampion 11.05 i šampion 10.40. Čestitam. Drugo mesto. I najbolji među najboljima, gospodin Rakić Mila, Srb 111, Prosječnik 12.36, junior naš šampion 14.20, 12.33, 12.31, 12.20, 11.58, 11.57. Ove strane možeš, evo pripremiš, padnemo zajedno. Izvoli mi čovjek. Zlatna Alka, Mavjanče Duz, sa letom 14 sati 20 minuta, vlasnik Rakić Milan.
seniorsko prvenstvo Balkana u 2019. godini. Osvojeno 3. mjesto. Alfirović Tobor, Srb, 6-2-4. Gospodin Todor ima 6 A šampiona, 14.04, 14.06, 14.36, 15.05, 15.05, 15.07. Svaka čast majstore. Drugo mjesto, Pavlović Bojan, Srb, 2.27. Prosek leta, 14 časova, 55 minuta. Bojan ima 5 A šampiona, 15.10, 15.06, 15.06, 14.55, 14.20. Svaka čast. I najbolji, među najboljima prvo mjesto Trbojević Milorad, 7.82. Petro Luboa, A šampioni, 14.45, 14.47, 14.53, 15.22, 15.27. Svaka čast majstore. Zlatna Alka, Tekir Duz, sa letom 15 časova 48 minuta. Osvojio je takmičar Savković Svetozar Srb, 777. Svaka čast majstore. Ekipni pobednici prvenstva seniora za Balkan, Srb 8-7 Mirio, prosek 3 rezultata 12 časova 21 minuta. U sastavu Marko Danilović 13.56, Tomislav Danilović 12.50, Miloš Danilović 10.48, Članski Ovci 5. Svi troje, lepo vas je vidjeti. Čestitam deco i čestitam veteranu. Izvolite. Ajde. Neći, ja sam u sredi, a ja ne ide, Momci, može na ovo problem? daj Bože još jednom da se desi ovako. Najuspešniji takmičar Balkana za 2019. godinu sa osvojenih 44,5 bodova. Jović Goran Srb 26. Most junior 10.26. 8.08. Šampiona Balkana, Jović Goran, 26. Prosek 2 rezultata 10.02. Ajde Ševto, Balkan senior 11.56, Balkan junior 8.08. I šampion šampiona 2019. Goran Jović za ovom prosjeku 47,5 godina. Najbolji letač Balkana, seniora Marijan Đurić, za osvojeni 33,5 bodova. Balkan senior 13.11, senior 12.42. Osvojio je takmičar Anđelković Jovica Srb 39.
Aleksandar, Srb, 6-2-4. U stvari, ne vidim se. Drugo mjesto, Kovačević Aleksandar, 6-2-4. Prosek leta 11-0-0. Vanredni letač 8-55. I 6 sam šampiona. 11-0-5, 11-0-5, 11-0-5, 11-0-5, 11-53, 11-53. Zovec. I najbolji među najboljim. Blašić, Branislav, Srb, 25. Prosek leta 11-0-2. Vice šampion 9-15, šampion 12-15, 12-15, 12-15. Svaka čast, Mani. Momci. Zlatna Alka, Mili Zdravko, juniori, 13-58. Led u 2020. Zdravko. Hoćem dalje, ali sliku. Ili sam još? Diploma, Mili Zdravko, najbolji igrač Amerikana. Uzmi je ovo, nemoj se. Osvojeni 36 zajedno, Balkan juniori 30-58, Crna Gora juniori 30-38. Šutija. Balkanski savez dodeljuje diplomu Mili Zdravko, Crna Gora 3-9-0. Najuspešniji takmičar Balkana 2020 za osvojeni 46,5 bodova. Crna Gora juniori 12-14, Crna Gora seniori 12-64, Balkan juniori 9-32. Voli se predstaviti Crne Gore da se priznaju. Međuokružni savez Srbije, treće mjesto, juniori, Marković Stjepan, Srb, 7-4-1. Peto mjesta, 10 glasova, 10-55 šampion, 10-55 šampion, 9-30, vice šampion, letač 8-50. Srbija junior, Stanojević Rodoljub, 3-2-9. Naša šampion 12-55, naš šampion 11-55, šampion 10-55, vice šampion 9-26.
6 sasvim šampiona. 14.00, 14.33, 14.37, 14.58, 14.58 i 15.07. Svaka čast Miloše. Pažnja, momci. I još jedan. Ova Tošić Ivan, Srb 204, zlatna Anka. Most seniori, let 16 časova 00. Usvojio je Golub Televon. Svaka čast Ivane. Nije moj komšija. Međuokružni savez dodeljuje diplomu za ekipne pobednike seniora. Srb 40, Kolubarski let, letač Lazarevac. Prosek 3 leta, 13 časova, 27 minuta. Željko Jovanović 14-14, Radovan Krstić 13-40, Nebojša Đurđević 12-19. Ja bih zamolio sve osvajače poslije kada se završi dodela da dođete svi ovde da se napravi jedan zajednički snimak. Najbolji letač Mosa juniora 2019. Marijan Četruz sa 49 bodova. Opština juniori 9.50, okrug juniori 7.35, Mos juniori 10.52, Balkan juniori 10.38, Jović Goran Srb 26. Nikola Anđeli Željko Srb 362, za najbolji letača Mosa senior. Imamo dva takmičara sa istim brojem bodova. Kovačević Aleksandar 624, 53,5 bodova i gospodin Plavšić Branislav Srb 25 sa osvojenih 43,5 bodova. Glavi najbolji svi. Međuokružni savez dodeljuje diplomu za šampiona Srbije u 2020. godini. Prosek 2 rezultata. Most seniori 10.50, Most juniori 9.57. Taskovi Željko Srb 21. Gospodin Jović Goran, Srb 26, najuspešniji takmičar Mosa sa 60,5 bodova. Iz 5 rezultata, opština juniori 8.11, okrug juniori 8.19, Most juniori 8.18, Most seniori 11.18, Igan juniori 8.57. Svaka čast na istoriji. Glas više raznih
da napravimo jednu zajedničku fotografiju i zajedničku snimak. Ovdje ćemo